kvalitetu, naši dragi prijatelji, članovi gradske limene glazbe, muzike, Stolac iz starog i prelijepog grada Stoca. Orkestar je formiran 1931. godine i od tada do posljednjeg rata je djelovao u kontinuitetu s manjim prekidima. Danas orkestar broji 35 članova te ima i malu školu muzike. Izvode kompozicije Snijeg pade na behar na voće, Deni Enesa Bajramovića i Zar više nema nas, Nene Belana. Dirigent je gospodin Zvonko Knežević, profesor. Thank you.